Mađarski novinar Gabor Stier, član Valdajskog kluba, smatra da će na samitu NATO-a u Viljnusu Rusija biti imenovana za glavnog neprijatelja, što će povlačiti za sobom novi hladni rat i sprovođenje plana o okuljavanju Rusije. Stier u intervju za NCN navodi da neće biti nikakvih koraka NATO-a da se Ukrajina pridruži toj organizaciji, ali to ne znači da samit neće doneti ozbiljne odluke. Prema Stieru, najvažnija stvar o kojoj će se razgovarati u Viljnusu je nova odbrambena strategija NATO-a. Ovo je novi hladni rat, NATO se ozbiljno sprema, ovo je konkretan plan za opkoljavanje Rusije, naglasio je on. Prema rečima mađarskog novinara, Evropa će ostati zavisna i njena zavisnost od Sjedinjenih Država će se povećati, pošto je Amerika ta koja određuje bezbednost Evrope. Ovo će biti glavno pitanje, a ne Ukrajina, ponovio je još jednom Gabor Stier i dodao da će biti nedefinisani govora o pitanju članstva Ukrajine u NATO, pošto je danas nemoguće primiti je u alijansu. Osim toga, Stier je odbacio mogućnost otpočinjanja pregovora o rešenju nakon samita, jer sada Sjedinjene Američke Države žele još više da oslabe Rusiju i u narednim mjesecima neće ubeđivati Kijev da pregovara. Šansa za početak pregovora, smatra novinar, pojavit će se na jesen ako kontraofanziva oružanih snaga Ukrajine ne uspe.